Poštovani gledalci, u narednim minutima sledi nova informativna emisija Infoblok koju započinjemo pregledom najvažnijih događaja. Vlada Srbije u 2016. godini imaće tri glavna izazova. Dalje smanjenje fiskalnog deficita, racionalizaciju zaposlenih u javnom sektoru i okončanje statusa preduzeća u restrukturiranju, kaže predsednik Fiskalnog saveta Pavle Petrović. U Negotinu je u petak uveče u Domu kulture Stevan Mokranjac održan koncert filharmonijskog orkestra Oltenije iz Krajeve u Rumuniji. Mlada sportiskinja Anđela Ivanović iz Zaječara već duže vreme u karateu postiže zapažene rezultate. U istočnoj Srbiji u nedelju sunčano, temperatura oko 9 stepeni. Predsednik Fiskalnog saveta Pavle Petrović ocenio je da će vlada Srbije u narednoj godini imati tri glavne izazova. Dalje smanjenje fiskalnog deficita, racionalizaciju zaposlenih u javnom sektoru i okončanje statusa preduzeća u restrukturiranju. Tačno je da su u 2015. godini ostvareni dobri rezultati u fiskalnoj konsolidaciji, ali sada te rezultate treba održati i nastaviti sa smanjivanjem deficita, a to je teži deo posla. Osim toga, smanjenje broja zaposlenih u javnom sektoru i posao na konačnom rešavanju sudbine preduzeća u restrukturiranju koji treba obaviti u 2016. godini učinit će tu godinu presudnom za reforme koje sprovodi vlada Srbije, rekao je Petrović. Procena Fiskalnog saveta je, kako je naveo, da će do godine najverovatnije biti ostvaren planirani rast bruto domaćeg proizvoda od 1,8%, gde bi skoro polovina rasta došla od poljoprivrede koja bi trebalo da se oporavi posle suše iz 2015. a bez toga rast privrede bi iznosio oko 1%. Takođe, u 2016. godini oporavak privrednog rasta trebalo bi da bude podržan nastavkom fiskalne konsolidacije i reformama. Za strukturne reforme biće presudna naredna godina, dodao je on. Za privredni oporavak, kako je rekao, bila je važna i 2015. godina i tada se zaustavio mehanizam davanja novih garancija za pokrivanje gubitka državnih preduzeća, što je dobro, ali nije dovoljno jer najveći problemi još uvek nisu rešeni. Zato u 2016. godini mora da se spreče, odnosno da se okonča proces privatizacije državnih preduzeća, gubitaša ili da ona ode u stečaj. Privredni oporavak zavisi od toga kako će se rešiti sudbina tih preduzeća, jer su ona veliki teret za uspostavljanje visokog rasta privrede koji može da pokrene samo privatni sektor, ocenio je Petrović. On smatra da je rast investicija u smanjenje deficita verovatno najbolji ekonomski trend koji se pojavio u 2015. godini. Ako se nastavi trend rasta investicione potrošnje koji je počeo u drugoj polovini ove godine, onda bi to trebalo da progura privredni rast i u 2016. i u narednim godinama, rekao je Petrović. Prognoza Fiskalnog saveta je, kako je istakao, da je 75.000 zaposlenih u javnom sektoru nemoguće otpustiti, a nije ni racionalno. Tokom 2015. godine broj zaposlenih u opštoj državi smanjen je za 5.000 do 7.000 ljudi i to isključivo po osnovu prirodnog odliva u penziju sa manjim brojem novozaposlenih, što znači da se ništa osim tog prirodnog odliva nije uradilo na smanjenju broja zaposlenih, ukazao je Petrović i dodao da su procene Fiskalnog saveta da je maksimalan domet racionalizacije najviše 30.000 ljudi tokom naredne dve godine. Ministarstvo zdravlja u 2016. godini najavljuje uvođenje novih tehnologija. Opšta bolnica u Boru biće obuhvaćena mnogobrojnim programima. U prilog tome govori i činjenica da će doći do izmene određenih regulativa zbog očuvanja životne sredine, epiduralna anestezija što će omogućiti bezbolni porođaj kao i mamografski skener, veoma važan u sektoru zdravstvene zaštite. Ministarstvo zdravlja je za 2016. godinu predvidelo uvođenje novih tehnologija, odnosno novina, u sektoru zdravstvene zaštite. Reč je najpre o mamografskom skriningu koji će timski raditi institucije u primarnoj i sekundarnoj zdravstvenoj zaštiti za zdrave žene dobi od 50 do 69 godina. Opšta bolnica u Boru obuhvaćena je ovim novinama, ali i drugim projektima.
Opšta bolnica Bor je prepoznata kao jedan od subjekata koji će to raditi na nivou Borskog okruga i plan je za narednu godinu da bude između 800 do 1000 skrininga, znači po pozivu bi žene trebala da dođu. Takođe, velika promena se dešava u očuvanju životne sredine, znači znate sami da su bolnice godinama bile generatori opasnog otpada, kako infektivnog, tako biološkog, tako citotoksičnog, hemijskog, farmaceutskog. Situacija je takva da smo izmenama nekih regulativa znatno smanjili količinu farmaceutskog otpada, jednostavno nema više rastura lekova, nema više bacanja lekova. Na to se opet nadovezala jedna druga stvar, a to da je uništavanje citotoksičnog otpada, odnosno izvoženje citotoksičnog otpada znatno povećano zbog načina terapije malih oboljenja, tako da smo mi sada u fazi kompletne revizije naših aranžmana uništavanja biološkog citotoksičnog hemijskog otpada. To je jedna velika novost na nivou Srbije, to je jedan veliki zalogaj za prvo ministarstvo zdravlja kao okosnicu zdravstvenog sistema Republike Srbije, tako i za opšte bolnice i sve ostale ordinacije koje učestvuju u tome. Naime, radi se o tome da više neće moći otpad da se prosipa u kanalizaciju, da neće moći da se baca nekontrolisano, moraće da bude izvezen, uništen pravilno, tako da će to sve doprineti mnogo boljoj kako epidemiološke situacije u okolinama bolnice, tako i u samom biološkom, hemijskom, jednostavno neće biti tog bolničkog zagađenja. U najavi je također i uvođenje epiduralne anestezije, pa Maljković dodaje da se u njihovoj bolnici radi i po ovom pitanju. To se nadamo da ćemo tokom 2016. moći da ponudimo našim osiguranicima, građanima, tako da eto, to su sve neke lepe vesti koje očekuju opštu bolnicu Bor. Postoji li neki problem? Da li ćete moći sve to da ispunite? Prevashodno mislim na i broj zaposlenih. Naš veliki problem je manjak zaposlenih. U ovom trenutku nama fali 18 medicinskih sestara, 2 doktora. Trenutna je situacija da svi rade sa dosta prekovremenih sati, sa mnogo naprezanja, sa mnogo dodatnog napora, neočekivanog. Tu je naravno i hronični finansijski problem naš. Ono što je meni drago, recimo, da je Ministarstvo zdravlja krenulo u projekat renoviranja bolnica, koji će ići kroz krečenje, sređivanje fasada, enterijera, toaleta, bar ćemo tu nešto moći da odradimo. Plan je Ministarstva zdravlja da se izgradi odeljenje palijativne nege u Boru sa 5 bolesničkih postelja. To postoji kompletna projektna dokumentacija, predate ministarstvo, očekujemo njihov odgovor, a naš deo biće podjednako težak kao i taj finansijski, to obezbediti ljudstvo koje će davati tu vrstu lečenja, nege tim pacijentima, znači koji su generalno jako u lošem stanju. I spomenute opšte bolnice ističu da su ovi potezi iskorak ka kvalitetnijem zdravstvu, a očekivanja su da će se realizovano i sprovedeno videti u prvim mesecima naredne godine. Ministar omladine i sporta Vanja Udovičić obišao je novoizgrađene objekte u Karatašu koji će obogatiti ponudu za pripreme sportista u centru kod Kladova. Završetkom izgradnje trim staze dužine 1200 metara kao i 2 paviljona površine 500 metara kvadratnih za smeštaj sportista i teretanom sa stres salom, privedena je kraju prva faza rekonstrukcije sportskog kompleksa koji se prostire na 15 hektara. Radovi prve faze završene su u rekordnom roku, što dokazuje da ono što obećamo to i ispunimo. Objekti za smeštaj, teretana, ali i tereni i staze rađeni su po svetskim standardima. Po završetku radova Karataš će biti jedinstveni centar ovog tipa u jugoistočnoj Evropi, rekao je Vanja Udovičić, ministar omladine i sporta, obilazeći kamp. Uvijek je lepo doći na završeno, pogotovo kada možemo reći da ovo što je završeno je urađeno po svim svetskim standardima i da ovakvi objekti da ih stavite bilo gde, u bilo koji kraj sveta, prvenstveno ne možete se obrukati, a s druge strane možete očekivati mnogo. Ovo je pokazatelj kako multisektorsko angažman i kako ljubav da svoje zemlji ostavite i podarite nešto što je ranije krasilo Srbiju, može da dovede do velikih rezultata. I sami imate priliku da prođete kroz sve ove objekte, da vidite na što ovo danas liči. Bili ste prisutni i pre godinu dana kada smo najavili rekonstrukciju Karataša i malo ko je verovao da ćemo prvenstveno
vratiti Karataš u posjed, to jest na upravljanje, a onda i doći u ovu fazu da sa malim sredstvima možemo se pohvalimo da smo dali u funkciju ovakav jedan omladinski sportski objekat prvenstveno mladima, a onda i sportistima. On je istakao da Karataš posjeduje ogroman potencijal pre svega zbog svoje lokacije i da će u mnogome uticati na razvoj sportskog turizma, a time i direktno na lokalnu ekonomiju, regionalni razvoj i na budućnost mladih iz tih krajeva. Ono što je izuzetno bitno jeste da vraćamo Karataš mladima, sportistima, jer imao sam priliku kada sam se upisao u sportsku gimnaziju u Beogradu da su svi moji vršnjaci, drugari se poznavali iz Karataša. Svi su pričali pa mi se znamo iz Karataša, mi se poznajemo iz Karataša i kao vaterpolista sport koji ovde nije mogao da se sportisti pripremaju. Nisam znao ni gde je Karataš, ni šta taj Karataš predstavlja i ono što je glavno je da vratimo sportistima da mogu da se upoznaju, da šire svoje prijateljstva, da kvalitetnije imaju uslove za trening i da dođu u gimnaziju da kažu da se poznaju iz jednog ovakvog omladinskog sportskog kampa. Pored toga, naravno, opštini Kladovo želimo da ostavimo i da damo na upravljanje kroz Zavod za sport i medicinu sporta Republike Srbije ovakve jedne objekte koje su objekti 4 zvezdice, kao što smo najavili. Ovim objektima želimo da privučemo ne samo naše mlade ljude, naše sportiste, već želimo da privučemo i turiste iz inostranstva, kao što smo najavili. Strateški cilj Vlade Republike Srbije jeste i jačanje turističkih kapaciteta, samim tim i privlačenje većeg broja turista iz inostranstva. Druga faza radova omladinsko-sportskog kampa planirana je za 2016. godinu. Svečano otvaranje novoizgrađene fiskulturne sale u osnovnoj školi Branko Radičević zakazano je za ponedeljak 21. decembar, a ta čast pripašće proslavljenom rukometašu i državnom sekretaru za sport Predragu Peruničiću i predsedniku opštine Negotin Jovanu Milovanoviću. Osnovna škola Branko Radičević iz Negotina, a i sam Negotin, dobili su jednu od najmodernijih fiskulturnih sala koja će pre svega mnogo značiti školi, osnovcima, ali i sportu na teritoriji Negotinske krajine. Posle nekoliko godina odlaganja, osnovna škola Branko Radičević u svom kompleksu ima jednu od najmodernijih fiskulturnih sala sa tribinama, slačionicama i kupatilima. U Negotinu je u petak uveče u Domu kulture Stevan Mokranjac održan koncert Filharmonijskog orkestra Oltenije iz Krajeve u Rumuniji. Orkestrom je dirigovao bugarski dirigent Ivan Ivanov, a na repertoaru su se našla neka od najpoznatijih dela muzičkih klasika, Štrausa, Vivaldija, Mendelsona, Brahmsa i drugih. U okviru prekogranične saradnje opštine Negotin sa susednim opštinama u Rumuniji i Bugarskoj, koja se inače do sada najviše odvijela na ekonomskom i turističkom polju, u Negotinu je gostovanjem Filharmonijskog orkestra iz Krajove saradnja sada proširena i na kulturnom planu. To je između ostalog istakao predsjednik opštine Negotin Jovan Milovanović, koji je inicirao ovu saradnju, najavljujući je pred početak koncerta Filharmonijskog orkestra iz Krajove, održanog u petak uveče 18. decembra u sali Negotinskog doma kulture. Ovo je grad Mokranjca. Mokranjec je ostavio pečat u našoj kulturi, muzičkoj kulturi, i shodno tome smatram i dao sam inicijativu da ozbiljna muzika zauzme jedno mesto u događajima u gradu na kulturnoj sceni. Ovo je početak, skroman je početak s obzirom na pažnju naše publike. Učinit ću napor sa svojim saradnicima da narednih godina osvežimo i omasovimo ovu inicijativu da bi se to razvijalo tokom godina koje dolaze. S obzirom da svi težimo Evropskoj uniji i nekim kulturnom identitetu koji treba da se proširi i na ovakve događaje, smatrao sam da ovakvu inicijativu treba da sprovedemo. To se desilo spontano u kontaktu sa gospodinom Ilijevim, koji je iz Bugarske, a dirigent je Filharmonije u Krajovi, tako da ti kontakti na ovoj tromeđi i na ovoj tački gde se mi nalazimo su se tako lepo spojili i desio se ovaj prvi koncert koji, kažem, neće biti ni posljednji. Filharmonijski orkestar Oltenije iz Krajove tokom svog višegodišnjeg postojanja nastupaju osim u Rumuniji još i u Italiji, Nemačkoj, Bugarskoj, Francuskoj i Holandiji, a koncertom u Negotinu po prvi put sada i u Srbiji.
Orkestrom je dirigovao Ivan Ilijev iz Bugarske, koji se muzički usavršavao u državama Amerike, a negotinskoj muzičkoj publici predstavili su se popularnim delima muzičkih klasika poput Strausa, Vivaldija, Mendelsona, Brahmsa i drugih. Do sada nismo nastupali u Srbiji, ali sam se ja kroz svoj rad u Francuskoj, Americi i drugim zemljama susretao i sarađivao sa mnogim srpskim kolegama. Inače, ova inicijativa je za mene vrlo pozitivna i predstavlja jednu osnovu za dalju saradnju na kulturnom planu. Sve investicije u kulturi su dugoročne i nadam se da ćemo ovu prekograničnu saradnju nastaviti i u buduće. Koncert Filharmonijskog orkestra iz Krajove je za sve posetioce bio besplatan, a njima je inače i započet prednovogodišnji kulturno-zabavni program koji organizuje Negotinska lokalna samouprava u saradnji sa institucijama kulture. I ovim događajima težimo da se narod okupi i da oseti jedan duh zajedništva i optimizam koji ja pokušavam da probudim kod naših sugrađana. Optimizam ne treba naravno na lažnim osnovama graditi. Svi činimo napore ovde, zajednička nam je težnja da se poboljšaju prilike u gradu, ali bez kulture nema ni pravog života, ni zajedništva. Koncert Filharmonijskog orkestra Oltenije iz Krajove nastavak je i velikog iskoraka ovogodišnjih 50. Mokrančevih dana u pogledu proširenja muzičkog programa, sa čime će se, po rečima predsjednika opštine Negotin Jovana Milovanovića, nastaviti i u buduće, a među programima 52. Festivala može se očekivati i novi nastup Rumunskog filharmonijskog orkestra. U zavičajnom kutku Zaječarske biblioteke utorak 22. decembra biće održana tribina pod nazivom Pejzaži zavičajnih umetnika iz zbirke Narodnog muzeja Zaječar. Na tribini će govoriti Nina Pogarčić, kustos Narodnog muzeja u Zaječaru, a početak je zakazan za 18 časova. Mlada sportiskinja Anđela Ivanović iz Zaječara već duže vreme u karateu postiže zapažene rezultate. Članica je kluba Tensi koji se takmiči u dve federacije, Fudokan i Sotokan Savez Srbije. Kovo sam osvojila na jednom od većih internacionalnih takmičenja u Leskovcu. To je i predzadnje takmičenje. Bila sam treća, što je naravno veliki uspeh jer je bila jaka konkurencija. A ovo je jedna od mojih najdržih medalja. Osvojila sam je na evropskom prvenstvu i veoma mi je draga, osvojila sam drugo mesto. Ovo su samo neka od priznanja koje je osvojila Anđela Ivanović, 16-godišnjakinja iz Zaječara, koja se za karate opredelila pre 10 godina. Sada je nosioc majstorskog zvanja Crni pojas prvi dan. Tokom svih godina izuzetni rezultati pristizali su disciplinama karate pojedinačno i u borbama. Učestvovala sam na mnogim takmičenjima, u kući imam preko 50 medalja i uglavnom sam dobro prolazila. Gde si sve bila, koje si zemlje sve obišla? Zadnje je bilo u Beogradu, to je svetsko prvenstvo, inače je ovako u Srbiji dosta gradova. Predstavljala sam Srbiju kao reprezentativka, takmičila sam se za Srbiju. Bila je veoma jaka konkurencija, u mojoj konkurenciji bilo je preko 30. Ja sam bila među prvih 10, što je nešto stvarno lepo. Dobra, mi malo opiši kako ti izgleda, kako si ti počela da se baviš ovim sportom? Pa, mama mi je naterala, to je, počela sam sa 6 godina. Tada me ona mi je u stvari izvela na taj put da se bavim tim sportom i drago mi je što sam počela, volim sport, taj... Jesi li ti možda navjela još nekog da se sada bavi tim sportom? Da, jesam. Ono što je još zanimljivo da mi kažeš, što je prvo što si naučila, koliko je to težak sport? Pa nije toliko težak, samo što je potrebna dosta koncentracija i da se sluša naravno i sve može da se postigne naravno ako imaš volju za to. Koliko provodiš vremena u vežbanju? Pa 2 sata, sat i po, kako. Anđelina majka se karateom bavi preko 20 godina. Predsjednica je karate kluba Tenshi i zaslužna za veštine koje Anđela poseduje. Koliko ste zadovoljni njenim uspjehom i zbog čega ste baš vi bili ti inicijator toga da se ona bavi ovim sportom? Pa ja sam bila zato što se ja time bavim preko 20 godina. I to je nešto, kao karate, moj život.
I tako, i njoj se to dopalo i sada postiže odlične rezultate, što sam ja jako zadovoljna i ponosna. Šta vam je u planu? Pa u planu nam je dalje, sad smo imali svetsko prvenstvo prošlog vikenda, u planu nam je dalje sledeće godine imamo, eto kažemo, jedno od jačih takmičenja Zvolen u Slovačkoj, pa ćemo da vidimo. Ako nam pomognu dobri ljudi ovog grada, verovatno ćemo da se pojavimo i tamo. Jako malo vremena, samo dva puta nedeljno imamo treninge po sat vremena, što je malo u suštini, da bi se postigao neki veći rezultat. Treniramo u osnovnoj školi Hajduk Veljko, utorkom i četvrtkom od 8:30 uveče. Po sat vremena imamo treninge. Trenutno u ovom gradu je jako teško naći salu za vežbanje koja je dobra, znači kvalitetna sala, čista da bude, pre svega i topla preko zime, što je jako bitno za decu jer oni vežbaju u bosi. Anđelo očekuje veliko takmičenje u Slovačkoj koje će biti održano u februaru naredne godine. Portal Zaječar, generalni uvoznik i distributer kotlova Defro. Najveći proizvođač kotlova u Poljskoj, kao i jedan od najvećih i najsavremenijih proizvođača kotlova u Evropi. Pod stalnom je kontrolom Nemačke institucije za nadzor proizvodnje i izvoz iz zemalja Evropske unije. Na srpskom tržištu nastupa sa najnovijim automatskim kotlovima za centralno grejanje. Automatsko loženje i kontrola sagorevanja je sa ugljem prečnika do 25 mm, peletom, košticama ili osom. Ručno loženje i automatska kontrola sagorevanja namenjena je za ugalj veći od 25 mm i drvo. Defro kotlovi su opremljeni kontrolnom tablom najnovije generacije sa procesorskom kontrolom sagorevanja i rada celog sistema grejanja. Uz ugradnju dopunskih modula moguća je kontrola kotla iz druge prostorije putem mobilnog telefona ili interneta. Generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, portal DO Zaječar, 019 42 4244. U istočnoj Srbiji u nedelju sunčano, duvaće slab zapadni vetar, minimalna temperatura 1, maksimalna dnevna 9 stepeni. Pred nama je period promenljivog vremena. Najpre će posljednjeg ovog nedeljnog dana vikenda nad većim delom Evrope biti stabilno i suvo. Kiša se očekuje na severozapadu Evrope i na zapadu Skandinavije, a sneg u planinama ovih predela i na severu Rusije. Najhladniji glavni evropski grad biće Moskva sa 2, a najtopliji Lisabon sa 18 stepeni. Na Balkanskom poluostravu ove nedelje jutro sveže, ponegde maglovito, tokom dana sunčano i relativno toplo za ovo doba godine. U pojedinim nizijama i kotlinama magla se očekuje tokom celog dana. Najviša temperatura od 8 do 16 u predelima sa maglom malo hladnije. U Srbiji 20. decembarskog dana jutro vedro i sveže, ponegde maglovito, tokom dana pretežno sunčano i relativno toplo za ovo doba godine. Na području Vojvodine, Mačve, Podrinja i u pojedinim kotlinama i dolinama maglovito i tmurno biće tokom celog dana i u tim predelima biće hladnije. Vetar slab jugoistočni, minimalna temperatura 0 do 4, najviša dneva od 6 do 12 stepeni. U istočnoj Srbiji, u nedelju sunčano vreme, u slab zapadni vetar. Minimalna temperatura 1, dnevni maksimum 9 stepeni. Narednih dana u istočnoj Srbiji promenljivo vreme, a temperatura će biti u porastu od sredine naredne sedmice. Informacijama o vremenskim prilikama u narednih 6 dana završavamo infoblog. Hvala vam na pažnji i budite i dalje uz nas.